Čuveni pevač Kemal Monteno preminuo je 21. januara u 11 sati. Čuveni pevač Kemal Monteno preminuo je 21. januara u 66. godini života. Vest je za Dnevni Avaz potvrdio Halid Bešić nakon razgovora sa njegovim sinom Džanijem. Legendarnom pevaču, tekstopisu i kompozitoru 16. novembra izvršena je transplantacija bubrega na koju je čekao 3 godine. Kratko vreme se osjećao dobro, ali je 21. decembra ponovo primljen u bolnicu, najpre zbog povišene temperature, a potom i zbog postoperativnih komplikacija. Kako nam je potvrdio njegov menadžer Gane Pezikoza, uzrok smrti je virusna infekcija. Ćerka Adriana kratko je za Blic rekla da je toliko utučena da trenutno ne može ni sa kim da razgovara. Od Kemala Montena su se prethodnih dana oprostili mnogobrojni prijatelji i kolege. Kemal Monteno rođen je 1948. godine. Ostaće upamćen po brojnim hitovima, među kojima su najpoznatiji Nije htjela, Jedne noći u decembru, Šta je život, Sarajevo ljubavi moja, kao i po brojnim saradnjama sa ostalim pevačima, posebno sa prostora bivše Jugoslavije.